Stopa nezaposlenosti u Srbiji u zadnjem kvartalu prošle godine iznosila je 17,9%. Pripreme za obnovu sportske sale, gimnazije i ekonomske škole Dosita i Obradović su u toku. Dobra agrotehnika preduslov je za dobar rod soje. Sutra, prepodne promenljivo oblačno, popodne moguća kiša. Pratite Dnevnik za 2. mart. Stopa nezaposlenosti u Srbiji u četvrtom kvartalu 2015. godine iznosila je 17,9%, saopštio Republički zavod za statistiku. Za muškarce je stopa nezaposlenosti bila 17,4%, a za žene 18,4%. Najveća stopa zaposlenosti bila je u regionu Šumadije i Zapadne Srbije 43,8%, zatim u regionu Vojvodine 42,8%, u beogradskom regionu 41,9%, a u regionu Južne i Istočne Srbije 40,4%. U odnosu na treći kvartal 2015. stopa zaposlenosti je bila manja za 0,8% poena, dok je stopa nezaposlenosti porasla za 1,2% poena. Anketa o radnoj snazi sprovedena je na uzorku od oko 13.000 domaćinstava. Prema planu mesne zajednice za 2016. godinu ukupno je predviđen priliv od 61 milion dinara od mesnog samodoprinosa. Najveći obim sredstava, oko 60%, biće utrošen za komunalne namene. Za opšte namene, kao što su pomoć za novorođenčad, pomoć kod sahranjivanja i hitne intervencije, biće izdvojeno oko 4,5 miliona dinara. Za puteve i trotoare predviđeno je 9,5 miliona, od čega 4,5 miliona dinara za izgradnju i rekonstrukciju kolovozne mreže, 4 miliona za rekonstrukciju trotoara, 500 hiljada za izgradnju biciklističke staze, po 250 hiljada dinara za održavanje groblja i kapela i uređenje divljih deponija, 200 hiljada dinara biće usmereno za održavanje puteva u zimskom periodu. Početak radova se očekuje od sredine marta, odnosno kada se za to stvore odgovarajući uslovi. Gimnazija i ekonomska škola Dosita i Obradović prošle godine je uz pomoć sredstava dobijenih na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje propise upravo i nacionalne manjine, nacionalne zajednice, u visini od 380 hiljada dinara obnovila kabinet hemije. U novom radnom prostoru učenicima su sada na raspolaganju dve katedre, 4 radna dela, kupljene su i nove stolice, 8 novih stolova, 2 bele table, orman, kao i projektor i platno. Po rečima direktora škole Veselina Martinovića, plan je da se u ovom prostoru tokom leta premesti i kabinet biologije. Osim dobre saradnje sa ovim sekretarijatom, direktor ističe i dobru saradnju sa opštinom. Kako kaže, iz budžeta će za rekonstrukciju poda i krova sportske hale ove godine biti usmereno 12 miliona dinara. Tender za izvođača je u toku, a direktor se nada da će sala u upotrebi ponovo biti od naredne školske godine. Učenici završnih razreda osnovne škole pripremaju se za malu maturu. Iako su nekima dovoljni samo pripremni časovi koji se organizuju u školi, deo učenika i ove godine pohađa i privatne časove kako bi ostvarili što bolji rezultat na maloj maturi na kojoj osmaci polažu test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, test iz matematike i kombinovani test koji obuhvata gradivo iz biologije, geografije, istorije, fizike i hemije. Polaganju male mature i ove godine prethodiće probni test koji treba da pokaže i đacima i nastavnicima koje gradivo još treba utvrditi do završnog ispita. U proizvodnji soje veliku pažnju treba obratiti na agrotehniku i sortiment, istakla je Zlatica Miladinov sa Novosadskog instituta na savetovanju održanom u Bačkoj Topoli krajem protekle nedelje.
Ona je podsjetila da su prošlogodišnju proizvodnju soje obeležile visoke temperature u fazi cvetanja i nalivanja, a problem su napravile i majske padavine koje su koronov sistem zadržale u površinskim slojevima. Prvo da se osvrnem na 2015. godinu, da ona je bila jako specifična što se tiče proizvodnje soje zbog visokih temperatura u fazi cvetanja i nalivanja semena, ali problem su napravile i velike padavine tokom maja meseca, gde koren nije otišao u dublje slojeve, nego je ostao u površinskom sloju. Inače, 2015. godine ko je posejao soju na prolećno oranje imao je mnogo niže prinose nego onaj ko je posejao na jesenje, tako da moramo obratiti pažnju na agrotehniku, a naravno i na sortiment. Kod nas na Institutu za ratarstvo i povrtarstvo postoji široka paleta sorata iz različitih grupa zrenja. Mi pravimo makrooglede na teritoriji cele Srbije i na osnovu toga određujemo, znači, koja je sorta dobra za koji region. Kada je reč o ovom regionu Severa Bačke? Za ovaj region možemo da preporučimo nultu, prvu i drugu grupu zrenja. Ne postoje velika odskakanja što se tiče sorata, odnosno prinosa. Rekla bi što se tiče standarda, znači iz nulte grupe to su Valjevka i Galina. Imamo novu sortu NS Princeza i NS Vulkan. Iz prve grupe to je udarna grupa na našem području, Sava i NS Maximus, Viktorija i nova sorta NS Apollo koja zauzima sve veće površine kod poljoprivrednih proizvođača. Iz druge grupe zrenja imamo Rubin, zatim pored Rubina i Triumf, znači to su naše standardne i nove sorte, NS Fantast i NS Zito. To je ukratko što se tiče sortimenta. Kod onih udarnih grupa srednja, naravno, imamo i sorte iz koje imaju kraću vegetaciju i koje preporučujemo u postranoj setvi. I kada je reč o preporuci, gde najčešće proizvođače greše kada je u pitanju proizvodnja soje, šta bi možda trebalo, na šta da obrate pažnju? Treba obratiti pažnju pre svega na agrotehničke mere. Već sam rekla, znači oranje, to je bio ključni faktor u prošloj godini, zatim međuredna kultivacija, najbolje na 50 cm, može i na 70, znači iz praktičnih razloga, ali na 50 cm je najbolje. Na taj način soja najbolje koristi vegetacioni prostor. Poljoprivredni proizvođači, pogotovo veći, često seju i na 25 cm, međutim mi ne preporučujemo, jer na taj način je nemoguće odraditi međurednu kultivaciju, a ona je neophodna kod soje zbog aeracije zemljišta, odnosno bakterije koje se nalaze na korenu soje i koje fiksiraju atmosferski azot. One na taj način dobijaju vazduh i bolje funkcionišu. Prva martovska akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta opštine biće održana sutra u Bačkoj Topoli, a okupit će prvu grupu davalaca sa područja grada. Akcije će potom, prema godišnjem rasporedu davalaštva, biti održane 10., 17. i 24. marta takođe u gradu. U ovom mesecu davaoci će na okupu biti i u Krivaji 30. odnosno Novom Orahovu 31. marta. Služba subotičke transfuziologije na terenu će biti u stalnim terminima od 8 do 10 časova, a davaoci se također očekuju na uobičajenim mestima. U gradu je to sedište Crvenog krsta. Novina je, podsjećaju iz Crvenog krsta, da davaoci sa sobom treba da ponesu i ličnu kartu na uvid. Sajam zapošljavanja kao deo aktivne politike zapošljavanja Nacionalne službe za zapošljavanje biće održan 8. aprila u Bačkoj Topoli. Ova sajamska manifestacija za cilj ima povećanje zaposlenosti, odnosno smanjenje stope nezaposlenosti. Zaposleni u ovdašnjoj ispostavi Nacionalne službe pružit će pomoć nezaposlenim licima pri pisanju radne biografije, kao i kod ostalih tehničkih stvari koje su potrebne za pravilno predstavljanje poslodavcu. Sajam će biti održan u izložbenoj sali Doma kulture, trajaće od 8 do 13 časova, a pripreme za organizaciju i prijavljivanje učesnika sajma je u toku. Komedija Prevaranti na repertoaru Bačkotopolskog Doma kulture biće 11. marta.
Prema režiji Vide Crnčević, Basara, uloge tumače Kalina Kovačević, Milorad Mandić Manda, Ljiljana Blagojević, Sonja Knežević. Predstava će početi u 19:30, a karte po ceni od 500 dinara mogu se kupiti u Kancelariji Doma kulture. U vanbolničkom porodilištu u Bačkoj Topoli od 23. do 29. februara rođene su dve bebe, jedan dečak i jedna devojčica. Zaključno sa poslednjim februarskim danom rođeno je 28 beba. Kulturno-umetničko društvo Adi Endre u Staroj Moravici povodom Dana žena 6. marta će organizovati bal koji će imati karakter bala sa bošćama. Manifestacija će se održati u Juha sali od 17 časova. Sviraće Tibor Lehocki, cena uznice je 300 dinara, a prijave se mogu obaviti kod Angele Bece na telefon 024 741 416. Likovna sekcija Gabor Silađi u Pačiru, tradicionalni bal žena, održat će 12. marta u Velikoj sali Mesnog doma kulture. Priprema se izuzetno bogata tombola, a svira orkestar Skala iz Gornjeg Brega. Ulaznice za ovu manifestaciju po ceni od 400 dinara mogu se obezbediti sredom od 17 do 19 časova u sali za probe. Zbog najavljenih radova na elektromreži 3. marta od 9 do 13 časova bez električne energije ostaće stanovnici Tornjoškog puta od centra do Doma zdravlja u Novom Orahovu. U 18. kolu Prve srpske lige za košarkaše Topola je u Žitištu izgubila meč od ekipe Sveti Đorđe rezultatom 90:84. Sada su četvrti na tabeli, a u narednom kolu, na rasporedu 4. marta sa početkom u 17 časova, ugostiće Srbobran. Posle meča muških ekipa Dan košarke u sali škole Čaki Lajoš nastavit će se od 19 časova derbi utakmicom 18. kola druge lige Srbije za košarkašice između Topolčanke i Beogradske Bežanije. Topolčanka je inače u 17. kolu u Kikindi savladala domaći Banat sa 44:62. Sutra će u Vojvodini tokom prepodneva biti umereno oblačno. Od podneva povećanje oblačnosti sa pljuskovima i kišom najpre na zapadu pokrajine. Jugoistočni vetar biće u pojačanju, jutarnja temperatura od 1 do 3 uz mogućnost slabog mraza u pojedinim delovima pokrajine. Najviša dnevna temperatura od 10 do 13 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima savjetuje se izvesna opreznost. Neraspoloženje i glavobolja su sutra mogući kod meteoropata. Neophodna je naravno i dodatna pažnja u saobraćaju. Bio je ovo Dnevnik za 2. mart. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš kanal.